Gradonačelnik Tuzle Jasmin Imamović sa saradnicima prošle sedmice obišao je završne radove na realizaciji projekta adaptacija zgrade Kulturnog centra Husino i napređenje energetske efikasnosti. Mjesna zajednica Husino i grad Tuzla u sufinansiranje grada Tuzle realizaciju je podržao UNDP. Mi o ovoj temi u ovom momentu razgovaramo sa Senadom Begovićem, rukovodiocem Centra za kulturu i Tuzla. Gospodine Begović, dobro jutro i da li se čujemo dobro? Dobro jutro, čujemo se. Vi ste u unutrašnjosti zgrade, dakle, a kada govorimo o adaptaciji, ja bih voljela da naše gledatelje upoznate malo više o tom dijelu, prema mojim posljednjim informacijama, oko 50 godina se nije ulagalo u taj objekat i evo, konačno je došlo to vrijeme. Dakle, mi se nalazimo trenutno u interijeru objekta koji je nedavno obnovljen. Konkretno, nalazimo se u stalnoj muzejskoj postavci Husinjani u Nobu i Revoluciji. Kao što ste rekli, zgrada je nastala početkom 60. godina prošlog stoljeća i u posljednjih godinu dana se pristupilo zajedno kroz projekat i izvođenje radova, adaptaciji kako eksterijera, tako i interijera objekta. Moram samo ispraviti, dakle, objekat u kojem se nalazimo naziva se Spomen dom Husinska buna i jedan je od poslovnih objekata koji pripada javnoj ustanovi Centra za kulturu Tuzla. Koliko je ovo značajno, dakle, evo, ispravili ste krivi navod, kako bismo to ukazali, ali evo, koliko je značajno, to najbolje znaju stanovnici Husina kada govorimo o samoj adaptaciji. Mnoge, brojne generacije su u tom objektu organizovale različite priredbe, festivale i kulturne događaje. Čini mi se da se to nekako pomalo vraća. Pa naravno da se vraća javna ustanova Centar za kulturu od svog osnivanja 2017. godine u oktobru mjesecu je učinila mnogobrojne napore uz pomoć našeg osnivača grada Tuzle kako bi revitalizovali ovaj objekat koji će se dati na uslugu za korištenje lokalnoj zajednici, udruženjima građana i bilo kojem pojedincu koji ima interesa da koristi ovaj prostor. Mi smo u međuvremenu od 2017. do danas potpisali mnogobrojne sporazume i protokole o saradnji sa različitim udruženjima koje egzistiraju na ovom području, od kojih bi istakao Švicarski crveni križ, aktiv žena, zatim posljednje potpisane sporazum sa udruženjem Srce Husina, s kojima zajedno u saradnji realizujemo mnogobrojne programe koji su na usluzi lokalnoj zajednici. Kažete mi, spomenuli ste na samom početku, a to već vidimo, stalnu postavku, koliko je ona značajna, ko može doći, pogledati, informisati se? Dakle, mi smo... Da, svake godine mi obavijestimo putem naših medija, putem službene stranice Centra za kulturu i Pedagoški zavod Tuzlanskog kantona i osnovne i srednje škole i studente, istorije, književnosti i sve zainteresovane osobe da posjete stalnu postavku koja je nastala prilikom nastanka izgrade početkom 60. godina, a koja je obnovljena u prvim mjesecima 2018. godine. Dakle, ulaz je slobodan uz prethodnu najavu. Mi imamo naše zaposlenike koji su kustosi i obučene osobe za ovu vrstu posla. I u toku 2020. godine u jeku pandemije, da bi olakšali pristup svim osobama koje bi htjele da vide sadržaj postavke, a nisu u mogućnosti fizički da dođu, uradili smo i 3D prikaz, odnosno virtualnu šetnju ove stalne postavke. Tako da, evo sad još jednom ću iskoristiti priliku da pozovem sve
zainteresovane osobe, naše sugrađane, predstavnike škola, direktore škola da organizuju posjetu kako bi se upoznali sa izuzetno značajnim događajem iz naše historije. Osim toga, iskoristit ću priliku da i najavim koncert folklornog ansambla Panonija koji će se realizovati 7. novembra u 19. sati u velikoj sali spomendoma Husinska buna. Kažete mi, a vjerujem da imate povratne informacije stanovnika Husina, kakve su im reakcije na sve ovo što je urađeno? Pa naravno da su pozitivne reakcije, to potvrđuje i sva veća zainteresovanost stanovnika Husina da koriste ove prostore. Ponavljam, to se ogleda u povećanom broju zahtjeva za jednokratno ili dugotrajno korištenje ovih prostora. Spomenuli ste Panoniju, dakle koncert u koliko sati ste kazali? U 19 sati, 7. novembra, to je nedjelja u poslijepodnevni sati, a koncert 7. novembra, da, to se realizuje u okviru projekta koji ima Centar za kulturu sa folklornim ansamblom. Uh-huh. Već je realizovan koncert u Društvenom domu Gornja Tuzla koji također pripada javnoj ustanovi Centar za kulturu, kao i u Lipnici, također objektu koji pripada našoj ustanovi. A on će se održati u nedjelju 16. oktobra, kada govorimo o Lipnici. U nedjelju. U nedjelju. Da, u nedjelju 16. oktobra. Tako je. Dobro da ste spomenuli organizacione jedinice koje su u vašoj nadležnosti. Pa evo da kažem koliko ste zadovoljni razvojem, njihovim razvojem, napredovanjem, s obzirom da imamo iza sebe jednu vrlo tešku godinu i nije se moglo realizovati sve što je bilo planirano, ali to se nekako sporadično radi. Pa vidite, mi smo uslovljeni kao i svaka druga javna ustanova uslovima koji su nametnuti pandemijom COVID-a. Međutim, koristimo sve prilike i resurse kako bi se stavili u ulogu usluge lokalnoj zajednici. Naravno, ništa od toga ne bi mogli realizovati da nemamo podršku osnivača, tako da je prije nego što je realizovan ovaj projekat utopljavanja spomen doma Husinska buna, to isto je urađeno i u Društvenom domu Gornja Tuzla. Tako da su vidljivi pomaci koji su afirmativno djeluju na ovaj lokalne zajednice na području grada Tuzle. Kažete mi, pored osnivača postoje i projekti, je li tako, na koje se može aplicirati kako bi se napredovalo i dalje? Tako je, mi uvijek pružamo saradnju udruženjima koja imaju s nama potpisane sporazume o saradnji kako bi aplicirali na neki od projekata, bilo to da je na gradskom, kantonalnom, federalnom ili državnom nivou, čak regionalnom ili one koje raspisuje Evropska komisija. Ništa od tih projekata dakle mi te projekte pišemo zajedno i realizujemo ih zajedno. Tako da pozivam i ovim putem da sva udruženja koja sarađuju s nama, ako im je potrebna stručna pomoć u pisanju i apliciranju projekata na javne pozive, da nam se slobodno javi. Gospodine Begović, hvala vam što ste odvojili vrijeme, što ste evo ovog momenta u prostorijama, dakle, Doma na Husinu. Biće prilike da se javite iz nekih drugih organizacionih jedinica, da vidimo kako sve to funkcioniše. I naravno, ono što vam na kraju želim da i dalje napredujete, a kao što ste i sami kazali, vidljivo je sve to što se radi, kada govorimo evo i o Domu Husinu i u Gornjoj Tuzli i tako dalje, ali evo, biće prilike da razgovaramo o tome. Ja zaista želim uspjeh u daljem radu. Hvala vam.